الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Kejs bin Mihsan je bio ashab časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Ensarija. U nekoliko hadisa njegovo ime se spominje kao Kejs bin Hisan,
pripadao je Benu Zurejk plemenu, majka mu se zvala Anisa bint Kejs, otac mu se zvao Mihsan bin Halid. Učestvovao je u bici na Bedru i Uhudu. Umi Saad bint Kejs je bila jedna od njegovih kćeri. Njegova djeca su boravila u Medini kad je on preminuo. Sljedeći ashab je Hazreti Džubeir bin Iyas. Njegov otac je bio Iyas bin Halid. On je učestvovao u bici na Bedru. Pripadao je Benu Zurejk ogranku plemena Hazrađ. Hazreti Abdullah govori da je njegovo ime bilo Hazreti Džubeir bin Iyas. Još u jednom hadisu njegovo ime se spominje kao Džubeir bin Iyas. Spomenuto je u hadisu da je jedan Jevrej pokušao da baci magiju na časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i da je to uticalo na časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Bože sačuvaj. Također je spomenuto u hadisu da je stavio kosu od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, zamotao ju je u češalj i bacio sve to u bunar. Taj se bunar zvao Zu Arwan. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je otišao poslije tu i to je bilo izvađeno iz bunara. U Fejtul Buhari, to jeste u komentarima Buharija, je zapisano da je Hazreti Džubeir bin Iyas bio ashab koji je izvadio češalj i kosu iz bunara. Prema drugom hadisu to je bio Hazreti Kejs bin Mihsan. Hazur kaže, zbog toga spominjem oba dvojicu ovih ashaba zajedno. Manje je važno koja od ove dvojice ashaba su izvadili ove stvari iz bunara. Što je više važnije jeste stvar da saznamo da li je magija uticala na časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem u bilo kojem smislu i koja je istina u vezi ovog događaja. Vrlo je važno da znamo naš pogled u vezi ovoga. Mi moramo da odgovorimo na bilo šta što je protiv časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i na bilo šta što u vezi čega ljudi iznose laži. Hazur kaže, ja ću sada predstavim neke detalje ovog događaja koji se nalaze u literaturi naše zajednice. Ja ću da objasnim ovaj događaj u vezi oba dvojice ovih ashaba. Dok je spominjao ovaj događaj u komentaru sure Al-Felek, Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu govori da prema nekim mišljenjima sura Al-Felek i sura Nas su bile objavljene u Meki. Neki ih zovu sure iz Medine. To jeste sure koje su se objavile u Medini. Oni koji vjeruju da su objavljene u Medini, oni govore da ove sure su povezane sa bolesti časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem u toku koje se smatralo da su Jevreji bacili magiju na njega. Zbog toga se smatra da su ove dvije sure objavljene tu. Kad bi ih proučio, on bi puhnuo niz svoje tijelo. On piše da ovo su detalji koji neki ljudi govore. Komentatori govore zato što se ovaj događaj desio u Medini, onda sura Al-Felek i sura Nas su se objavile u Medini. Šta više, ovo mišljenje je preferirano od mnogih. Hazreti Muslim Maud dalje piše, ovo su argumenti komentatora i nije zabilježeno u historiji. Mi također ne možemo i ne znamo neke dokaze prema kojima možemo reći da su
ove sure objavljene u Meki, ali njihov argument koji su dali jest također vrlo slab. Zbog toga i da je ova sura bila objavljena recimo u Meki, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem ih je mogao da prouči i da puhne niza se u toku bolesti. Baš radi ovoga onda ne možemo da uvažimo ovaj argument da je jedino u Medini mogao da ih prouči i puhne niza se. Hazreti Musleh Maud radijallahu anhu je napisao sljedeće u uvodu komentara ovih sura. Komentarišući bolest časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i u vezi shvatanja ljudi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio pod uticajem magije od strane Jevreja, on govori: komentatori su dali prednost hadisu koji je Hazreti Ajša radijallahu anha prenijela. Ja ću da samo spomenem prevod ovog hadisa. Hazreti Ajša radijallahu anha prenosi: Jevreji su bacili magiju na poslanika sallallahu alejhi ve sellem na takav način da ponekad on je mislio da je nešto uradio, gdje u stvari on to nije uradio. Jedan dan ili jednu noć časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem se molio svemogućem Allahu i onda opet se molio i onda još jednom se molio i rekao mi je: O Ajša, svemogući Allah mi je dao sve zašto sam se molio. Hazreti Ajša nastavlja: ja sam ga upitala: o Allahov poslaniče, zašto si se ti molio? Šta ti je Allah podario? On je odgovorio: dva čovjeka su došla kod mene. Jedan je sjeo blizu moje glave, a drugi blizu mojih nogu. Onaj koji je sjedio blizu moje glave je rekao onome koji je sjedio blizu mojih nogu. Ili, Hazreti Ajša kaže, ili onaj koji je sjedio blizu mojih nogu je rekao onome koji je sjedio blizu moje glave: od čega ovaj čovjek, to jest Muhammed, boluje? Drugi je odgovorio: magija je bačena na njega. Onda ga je ovaj drugi upitao: ko je bacio magiju na njega? On je odgovorio: jedan Jevrej koji se zove Labid bin Asim. Onda je on upitao: kako je on to uradio? Drugi je odgovorio: uzeo je češalj i kosu i zamotao je to u lisku od hurminog drveta. Onda ga je ovaj upitao: gdje se to nalazi? On je rekao: u bunaru Zi Arvan. Hazreti Ajša kaže: časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je otišao kod tog bunara zajedno sa svojim ashabima. Kad se vratio, rekao je: o Ajša, tako mi Allaha, voda bunara je imala crvenkastu boju i ličila je na boju kane. Hazreti Musleh Maud piše: vrijedno je spomenuti da je tad bila praksa Jevreja da dodaju kanu ili nešto slično u vodu kad bacaju magije na nekoga. Ovo su radili da pokažu da kao moć te magije je učinila tu vodu crvenom. Grančice od hurminog drveta su trebale da predstavljaju glave od zmija. Ovo je bio njihov način da prestraše neuke ljude. Hazreti Musleh Maud radijallahu anhu dalje piše: časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dalje objasnio da su hurme izgledale kao šejtan, kao da su bile glave od zmija. Ovdje se hurme upotrebljuju kao glave od zmija, te grane od hurminog drveta sa hurmama su bile skoro zrele. Hazreti Ajša radijallahu anha kaže: ja sam onda rekla: o Allahov poslaniče, zašto to nisi zapalio? On je odgovorio: kad me je Allah izliječio, ja nisam želio da uradim nešto što bi uzrujalo narod. Onda sam naredio da se to sve zakopa i tako sve je bilo zakopano. U vezi ovog hadisa koji prenosi Hazreti Ajša radijallahu anha, Hazreti Musleh Maud radijallahu anhu kaže: izgleda da dvije osobe spomenute u ovom hadisu koje su došle kod časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem su bili meleci.
Da su oni bili ljudi, zasigurno Hazreti Ajša radijallahu anha bi ih vidjela. Dalje on govori da samo kaže da je uzvišeni Allah informisao časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem preko meleka da je taj Jevrej bacio magiju na njega. Znači taj hadis to kaže, ovdje se ne spominje da je ta magija utjecala na poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kako to ljudi inače vjeruju u vezi magija. On dalje piše, kad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem pokopao njihove stvari koje su koristili za magiju, Jevreji su to smatrali da je njihova magija propala. U isto vrijeme uzvišeni Allah je podario pomoć časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Ukratko, Jevreji su bili sigurni da su bacili magiju na časnog poslanika i radi toga oni su mislili da će časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem da se razboli. Hazreti Muslim Maud piše, dok ovaj hadis manifestuje neprijateljstvo Jevreja prema časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, također postaje očigledno da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio istinski poslanik uzvišenog Allaha. Razlog za to jeste jer je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio obaviješten od svemogućeg Allaha o svim spletkama koje su Jevreji planirali protiv njega. Dakle, zato što je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem primio znanje o nevidljivom i zato što su Jevreji propali u svojim ciljevima, jasni su i očiti znakovi da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio istinski poslanik. U svakom slučaju, način na koji je Muslim Maud radijallahu anhu dao nam zaključak o ovome jeste zaista istina. To jeste da Jevreji su bacili magiju prema njihovom razumijevanju u vezi magije, ali to nije uopšte uticalo na časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Dalje, njegova bolest ili stanje da je zaboravljao neke stvari, to se moglo da se desi radi drugog razloga. Kad je uzvišeni Allah informisao časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem o jevrejskim spletkama, uzvišeni Allah je negirao činjenice da su oni bacili magiju. Oni Jevreji koji su vidjeli poslanikovu bolest su se veselili i širili su glasine da je njegovo stanje rezultat njihove magije. Istina u vezi ovoga se pokazala. Onda možemo da nađemo članak koji je napisao Hazreti Mirza Bashir Ahmed Sahib. On objašnjava ove detalje i piše u historijskim zapisima, pa čak i u hadisima. I on objašnjava ovaj događaj detaljno da u toku Hudejbije licemjeri jevrijskog porijekla, čije ime je bilo Labid bin Asim, jednom je bacio magiju na časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Bože sačuvaj. Ova magija je bila bačena vezivanjem kose na češalj, rekao je neke magične riječi i onda ih je bacio u bunar. Bože sačuvaj, spomenuto je kao da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ostao dugo vremena pod njegovom magijom. I ove su se glasine raširile. U toku tog perioda časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi često bio tužan i nesretan i često se molio Allahu radi zabrinutosti. Što se tiče tog vremena, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je počeo često da zaboravlja.
počeo je da zaboravlja da je nekad mislio da je nešto uradio, ali u stvari on to nije uradio. Ili nekad bi mislio da je posjetio jednu od svojih supruga, a to nije uradio. Objašnjavajući više o ovome, Hazreti Mirza Bashir Ahmad Sahib piše: trebamo da znamo da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem prema naređenjima Kur'ana imao određeni red u posjećivanju svojih supruga. Išao je svaku večer kod svojih supruga i pitao kako su, i onda bi otišao da prenoći kod supruge kod koje je bio red te noći. Na kraju uzvišeni Allah je objavio poslaniku u vezi ovih zlih planova. Ovo je kratki sadržaj koji sam već spomenuo u komentarima Muslim Mauda radijallahu anhu. Ovaj hadis je iz Buharija, iz kojeg je on navodio ove detalje. On dalje piše da je ovo kratak opis ovog događaja i oni su zapisani u historijskim knjigama, također i u hadisima. Priče oko ovog događaja su neautentične i otežavaju da se dođe do prave istine. Ako odlučimo da prihvatimo sve ove hadise i priče, onda Bože sačuvaj dođe da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao vrlo slab karakter i da su nevjernici mogli da rade šta su htjeli sa njihovom magijom. I ovo razmišljanje navodi da ljudi misle da Bože sačuvaj poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio bespomoćan prema ovoj magiji. Ako prihvatimo ovaj događaj da je istinit kao što je spomenut, onda krajnji rezultat je totalno netačan i ne možemo ga prihvatiti. Međutim, ako analiziramo dešavanja i racionalno razmišljamo o njima, postaje jasno da se privremeni period zaboravljanja je bio rezultat prekomjernog stresa i fizičkih napora časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Neki neprijatelji su to iskoristili i počeli su širiti glasine da je poslanik muslimana bio pod utjecajem magije. Bože sačuvaj. Međutim, svemogući Allah je brzo vratio zdravlje časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i uništio je lažnu propagandu neprijatelja i licemjera. Onaj koji je uništio šejtana, onaj koji je najbolji od poslanika i koji se nikad neće takav roditi, da mislimo da je njemu mogla magija da naudi ili da bude pod magijom, je ogromna greška. I ovakve misli ne trebaju ni da samo prođu kroz naš um. Ovo nije samo što mi tvrdimo, činjenica je da ovo časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je sam odbacio. Ovaj događaj je još više razjašnjen u hadisu. Hazreti Ajša radijallahu anha je upitala časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem: o Allahov poslaniče, da li je šejtan uz mene? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je odgovorio da. Onda je upitala da li je šejtan uz svaku osobu? Poslanik je odgovorio u potvrđujućem odgovoru. Zaprepaštena Hazreti Ajša je upitala: o Allahov poslaniče, da li je šejtan i uz tebe? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je odgovorio da. Kako god, Allah mi je podario pobjedu nad njim do te mjere da je i moj šejtan postao musliman. Poslije ove jasne tvrdnje nema mjesta da se da bilo kakav kredibilitet tvrdnji da bi Jevrej uz pomoć svog šejtana mogao baciti magiju na nekoga koji je uzvišen kao što je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, čineći ga da bude pod utjecajem ove šejtanske magije duže vremena. Lažovi i prevaranti su koristili ovakve trikove godinama. Kako god, Allah moćniji i veličanstveni je obznanio sve te lažove i rekao je: sigurno ću pobijediti ja i moj poslanik. Što znači da je Allah
to zabilježio i odredio da će on zajedno sa svojim poslanikom za sva vremena biti pobjednik iznad svih šejtanskih spletki. Onda imamo pitanje koje proizilazi iz ovog hadisa kojeg je Hazreti Ajša radijallahu anha prenijela, koji se nalazi u Buhariju. Recimo da uzmemo sadržaj ovog događaja i da razmotrimo stanje Jevreja i licemjera, onda nam ne bi bilo teško da razumimo istinu u vezi ovog događaja. Prvo moramo da znamo da je ovaj incident sa magijom se desio poslije ugovora na Hudejbiji. Zapisano je u Tabkatu Ibn Sa'ad da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem odlučio da obavi umru prema snu koji je on sanjao. Dok je putovao radi ovoga, Kurejšije su mu zabranili da uđe u Meku. Rezultat je bio da se morao vratiti nazad. Ovo je uzrokovalo veliku žalost i nevjernici i licemjeri su počeli da se rugaju, do te mjere da je to također utjecalo na iskrene muslimane, kao što je zapisano u hadisu, čak i izvanredni ashabi kao što je Hazreti Omer radijallahu anhu, koji je bio u nedoumici na kratko vrijeme zbog očiglednog poraza. Ovo u vezi Hazreti Omera radijallahu anhu se nalazi u hadisu u Buhariju. Tokom toga vremena časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je postao uznemiren i zabrinut za one osobe koji su bili slabi u vjeri, da ne bi bili stavljeni na iskušenje. Ova zabrinutost prirodno je utjecala na zdravlje časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i bio je zabrinut neko vrijeme. Ovo je utjecalo na zdravlje časnog poslanika i on se puno molio uzvišenom Allahu. Ovo je istaknuto u hadisu. Da'ave dua. Nema sumnje da je progres Islama bio potrešen zbog ugovora na Hudejbiji. Ova molitva je bila slična molitvi koju je učio u toku Bedra. Iako je uzvišeni Allah mu obećao pobjedu na Bedru, kad je vidio jačinu armije, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem se molio Allahumme intahlike hazihil hisabete la tu'badu fil erd. Zbog ovoga, ovo je psihički uticalo na njega i privremeno je imao amneziju, gubitak pamćenja. Prema nekim hadisima ovo je trajalo nekoliko dana, dok prema drugim piše da je bilo 2 dana ili 1 dan ili noć. Nije važno koliko dana je to trajalo, ovo je uticalo na njegovo zdravlje. Zaključak Hazreti Mirza Bašir Ahmed sahiba je da je to trajalo nekoliko dana i desilo se radi toga što je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem se brinuo radi stanja vjerovanja muslimana. Ovo je prirodno za ljudska bića, pa čak ni Božji poslanici nisu izuzeti od ovoga. Kad su Jevreji i licemjeri vidjeli da časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio u lošem stanju tokom tih dana, bio je pod velikim naporom i psihičkim i fizičkim također i da je zaboravljao, iskoristili su ovu priliku, kao što je uvijek to bila njihova navika, i širili su glasine da su bacili magiju na časnog poslanika i da je njegovo zaboravljanje i tako dalje bio rezultat njihove magije. Šta više, kao što je bio njihov dugogodišnji običaj, vezali su kosu oko češlja i zakopali ga u bunar kao fizički simbol. Kad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem saznao za ovu navodnu magiju, molio se i dalje svemogućem Bogu kako bi se ovo zlo okončalo. Hazreti Ajša radijallahu anha prenosi da kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem saznao ovom, dan i noć se skrušeno molio svom gospodaru da mu pokaže ime onoga koji je započeo ovo i način na koji su tu magiju uradili.
da sazna korijen ove neistinite magije. Onda je svemogući Allah čuo ove skrušene molitbe i pokazao mu istinu u viziji. Princip koji se spominje u časnom Kur'anu jeste vela yuflihu sahiru hejsu at'a. Drugim riječima, nijedan čarobnjak nikada ne može biti uspješan protiv poslanika. U svakom slučaju, bez obzira na to kako pokušavaju napasti, u svjetlu ove jasne poruke iz Kur'ana nalazimo iz yaqulu zalimuna in tatabi'una illa rajulan mesuhra. To jeste, nevjernici kažu, ti ne slijediš nikoga osim čovjeka koji je žrtva prevare. Ova tvrdnja nevjernika je spomenuta u časnom Kur'anu. Kad razmislimo o riječima ovog hadisa, način arapskog govora i tako dalje, možemo da vidimo da su ovo samo riječi drugih i njihov pogled i mišljenje u vezi ove situacije. Ovo znači da prenosioci, iako izgleda da je to zapisano, da su to zapisali svojim riječima, ali realnost ovoga jeste da je ovo šta su drugi govorili. Onda prevod ovog hadisa bi trebao da bude sljedeći. Hazreti Ajša radijallahu anha prenosi da je jednom magija bila bačena na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. To jeste da su glasine se proširile u vezi ovoga, da je bio žrtva magije. Ovo nije bilo mišljenje Hazreti Ajše radijallahu anhu. Prevod bi trebao da bude da su nevjernici raširili ove glasine da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio pod magijom. Do te mjere da bi nekad pomislio da je nešto uradio, ali to nije uradio. A prema jednom hadisu spomenuto je da je mislio da je posjetio jednu od njegovih supruga, ali u stvari nije. Prema Hazreti Ajši ona je rekla da je bio u njenoj kući i mnogo se molio u vezi ovoga. Poslije molitve obratio mi se i rekao je: o Ajša, Allah mi je objavio o onome o čemu sam se molio. Ona kaže: ja sam ga upitala: o Allahov poslaniče, u vezi čega si se molio? Rekao je: dvije osobe su mi došle u viziji, jedan je sjedio kraj moje glave, drugi pored mojih nogu. Jedan je pitao drugog šta je ovoj osobi i onda isti razgovor se nastavlja kao što sam već spomenuo. To jeste da su ove poteškoće radi magije Jevreja. Hazreti Ajša radijallahu anhu govori da poslije ovog sna ili vizije časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem sa nekoliko svojih ashaba je otišao oko tog bunara. Nekoliko palmi je naraslo oko tog bunara. Ovaj bunar je bio taman i dubok. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem se je vratio kod Hazreti Ajše i rekao je: o Ajša, vidio sam bunar, voda je izgledala kao boja kane, crvene boje. Kao što sam već spomenuo, bila je praksa Jevreja da zamute boju, tako kao da je to pod magijom. Također, granje da izgleda kao zmije. Hazreti Ajša kaže: pitala sam poslanika zašto nije izvadio taj češalj i kosu i bacio ih. Neki hadisi pišu da je pitala zašto ih nije spalio. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: Allah mi je dao njegovu zaštitu i izliječio me. Zašto onda da ja to radim ispred ljudi, da oni koji su neuki i slabi u vjeri pomisle da je magija bila uzrok svega. Zbog toga bunar je bio samo zatrpan. Hazreti Mirza Bashir Ahmed Sahib kaže, govoreći iz perspektive drugih ljudi ili prenošenjem riječi od drugih ljudi, to je bila metoda
konverzacije koja je bila popularna kod Arapa. Činjenica je da i u časnom Kur'anu ovakva metoda govora se koristi. Jednom dok se obraćao stanovnicima džehennama, Allah govori Zuk inneke entel azizul kerim, što znači okusi ga ti koji si se smatrao velikim i časnim. To jeste, o ti koji ulaziš u džehennem, okusi patnju od Boga. Uistinu ti si čovjek koji je veličanstven i čestit. U ovom ajetu ni u kom slučaju, Bože sačuvaj, ne možemo pomisliti da uzvišeni Allah govori da su stanovnici džehennema veličanstveni i časni ljudi. Radije, to je u kontekstu da su njihovi partneri i sami sebe su smatrali da su veličanstveni i časni ljudi. Oni koji urade zla djela na ovom svijetu, a i dalje se smatraju veličanstvenim i časnim ljudima, njima je rečeno da okuse Božju patnju. Ovakav je način govora bio između meleka u ovoj viziji. Kad su oni rekli da je ova osoba bila pod magijom, to je značilo da su mislili da su ljudi govorili o tome da je pod magijom. Prava svrha ovog sna je bila da je uzvišeni Allah objavio časnom poslaniku o zlim spletkama koji su ovi licemjeri razglasili ljudima. Uzvišeni Allah je objavio ovo poslaniku da bi zaustavio ove glasine i spletke. Bunar je bio zatrpan i kad je ovo bilo riješeno, poslanikova briga je nestala i njegov problem je bio završen. Allah obećava, čarobnjak nikad neće napredovati, došao on bilo odakle. Ovo je bilo ispunjeno na najbolji način, to jeste da ne znam koji trik čarobnjak pokušava protiv poslanika, on neće uspjeti. U svakom slučaju hadis koji je spomenut je jako podržao ovo. Nakon ugovora na Hudejbiji časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio zabrinut da ljudi mogu pogrešno razumjeti ovaj ugovor, ne shvaćajući u potpunosti mudrost ovog ugovora. Ovo je bio period neizmjernog stresa u tom vremenu. Ponekad je zaboravljao na sitnice iz svakodnevnice. Drugo, Jevreji licemjeri koji ne bi ostavili ni kamen neokrenut da bi učinili takve stvari, osnovom za klevetanje Islama i njegovog časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem odabrali su ove sitne stvari i započeli su glasine koje imamo. Ne daj Bože da su bacili magiju na poslanika muslimana. Ove glasine su se raširile isto kao kad su se proširile u vezi Hazreti Ajše radijallahu anha kad je ostala iza karavana. One su samo bile radi toga da bi povrijedili poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Treće, kao spoljašnji simbol njihove takozvane magije, ovi zli ljudi su koristili Labida bin Asima, koji je licemjer jevrejskog porijekla, da veže čvorove kose oko češlja i da to stavi u bunar kako bi ostavilo dojam magije. Četvrta stvar je da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem se ponizno molio govoreći: o Allahu, ti učini i ugasi ovaj nered i obavijesti mi stvarnost ovoga tako da ja mogu da objasnim ovo jednostavnim ljudima. Tako dova je bila primljena i Allah je pokazao svim ljudima realnost ovoga. Peta stvar je da je svemogući Allah razotkrio spletke od Labid bin Asima i onda je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem zajedno sa nekim ashabima otišao do bunara i zakopao češalj i potom zatrpao i taj bunar, tako da je ova stvar bila jednom i zauvijek završena. Na kraju jedino pitanje koje ostaje jeste kako je moguće da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem tako uzvišenog statusa, koji je u stvari najveći od svih poslanika, mogao postati žrtva zaboravljanja. Šta je moglo da ugrozi njegove dužnosti kao poslanika? Kao odgovor ovome moramo da imamo na umu da svaki poslanik ima dva kapaciteta. Jedan kapacitet jeste da je poslanik i vjerovjesnik, to jeste da je
blagoslovljen objavom od uzvišenog Allaha i on stoji kao učitelj vjere svojim sljedbenicima i postaje im primjer da ga prate. Drugi kapacitet jeste da je on bio ljudsko biće i za njega vrijede sva pravila prirode, kao za svaku drugu ostalu osobu. Zato je svemogući Allah, obraćajući se časnom poslaniku u Kur'anu, rekao: Kul innama enna bešerum mislukum juha ilej. O vjerovjesniče, reci im, ja sam samo čovjek kao i vi i pod istim sam svim tim zakonima kojima su druga ljudska bića podložena. Ipak ja sam i Božji poslanik i dobio sam Božju uputu za uputu čovječanstva. Ovo je prevod komentara o ovom ajetu. U ovakvom kratkom ajetu dvije vrlo važne stvari o dužnostima poslanika su nam objašnjene. To jeste da na jedan način im je data razlika od drugih ljudi, a s druge strane u istoj su kategoriji kao i ostala ljudska bića. Onda kogod tvrdi da su poslanici izvan ljudskih osobina je lažov. Zasigurno poslanici se razbole kao i sve ostale druge osobe. Mogu da boluju od malerije, temperature i tako dalje. Hazreti Mirza Bashir Ahmed Sahib je napisao prema dokazima iz historije i hadisa, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je preminuo pod visokom temperaturom. Tuberkuloza, astma, gripa, kašalj, glavobolja, nervoza, stres, zaboravljanje, povrede. Poslanik može da bude izložen svemu ovome, osim u specijalnim okolnostima gdje je poslaniku obećana zaštita od uzvišenog Allaha od nekih bolesti. Kako god, ako neko pomisli u vezi časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, časni Kur'an govori: Senukriuke felatensa, što znači mi ćemo te naučiti Kur'anu i nećeš ga zaboraviti. Što se tiče ovoga, trebamo da zapamtimo da je ovo samo u vezi časnog Kur'ana i ne bi trebalo da bude pravilo za sve. Značenje ovoga ajeta je da, o Allahov poslaniče, objavit ćemo ti Kur'an radi upute čovječanstva i nećeš ga zaboraviti i mi ćemo ga čuvati do sudnjeg dana. Kako god, ovo obećanje nije bilo za svakodnevne i ovo svjetske stvari, pa ni čak za fizičke potrebe koje se tiču vjere. Onda nalazimo u hadisu da zbog normalnih ljudskih osobina da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem zaboravio ili nije se mogao sjetiti nečega. Činjenica je da u hadisu u Buhariju i Muslimu časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem spominje se da je zaboravljao koliko je rekata klanjao u namazu, pa bi ga ashabi podsjetili. Slično, mnogo puta časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je zaboravio neke druge sitnice. U drugom hadisu časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: ja sam ljudsko biće kao i vi i ponekad isto kao i vi zaboravim nešto. Tako ako zaboravim nešto, podsjetite me. Kao što je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nekad zaboravljao, on je također bolovao od privremene amnezije, gubitka pamćenja. Tako da su rani učenjaci ovo objasnili kao da je zbog magije. Na primjer, Alama Mazri govori: postoje mnogi bezbrojni dokazi o istinitosti časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ali druge ljudske stvari koje se svima dešavaju, dešavale su se i časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. I zaboravljanje je također jedna od ljudskih osobina i bolesti. Alama ibn Kisar govori: kad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem bolovao od gubitka pamćenja, ovo je bila vrsta bolesti gdje vidimo iz hadisa da je časni poslanik rekao da mu je Allah podario lijek. Ukratko, poslije ugovora na Hudejbiji, radi stresa i brige, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je zaboravljao stvari i neprijatelji su iskoristili priliku da kažu da je ovo bilo radi njihove magije.
Časni Kur'an je jasno ovo odbacio, niti ljudska inteligencija može da ovo prihvati. Riječi iz hadisa odbacuju ovu interpretaciju. Šta više, veličanstveni status časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem kompletno odbacuje ovu teoriju o magiji. Hazreti Mirza Bashir Ahmed Sahib spominje da ne bi bilo izvan konteksta da spomenemo komentar Hazreti Halifatul Mesih. On spominje iz života Muslim Mauda radijallahu anhu. U prvom dijelu Siratul Mahdija, dio 75, navodi se da je jednog dana Hindu koji je bio pun predrasuda i živio je u Guđratu, došao u Kadijan. Bio je stručnjak za hipnotizam i sjedio je na skupu obećanog Mesija alejhi salama i pošto je počeo da se koncentriše na obećanog Mesiju alejhi salama kako bi mogao uticati na njega da uradi neke neprikladne radnje i tako da on uradi da obećani Mesija alejhi salam bude meta ismijavanja i ruganja za ljude, kako god kad se počeo da koncentriše na obećanog Mesiju alejhi salama, odjedanput je glasno vrisnuo i pobjegao je. Kada su ga pitali o onome što mu se je dogodilo, rekao je da je kad se skoncentrisao svoju pažnju na Mirzu Sahiba, izgledalo kao da je pred njim stajao strašan lav, spreman da u svakom trenutku skoči na njega. Zato je postao prestravljen i pobjegao je. Pošto je obećani Mesija alejhi salam bio sluga časnog poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, Hazreti Mirza Bashir Ahmed Sahib piše: ako sluga ima takav status od svemogućeg Allaha, da Allah nije dopustio da ga hipnotizira, kako onda mogu vjerovati da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio pod magijom od strane Jevreja? Bože sačuvaj. Na kraju ću pročitati šta je obećani Mesija alejhi salam rekao. Ovo predvladava nad svim drugim komentarima i objašnjenjima. Hazur kaže: na jednom od njegovih skupova osoba je pitala obećanog Mesiju alejhi salama šta on misli o događaju u kojem su nevjernici tvrdili da su bacili magiju na časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Obećani Mesija alejhi salam je izjavio: magija je također šejtansko djelo. Nije prikladno reći radi statusa poslanika sallallahu alejhi ve sellem ili vjerovjesnika da oni mogu da dođu pod uticaj magije. Umjesto toga, sva magija se prekida kad dođe u kontakt sa poslanikom. Baš kao što je svemogući Allah rekao u časnom Kur'anu: la yuflihu sahiru hejsu at'a. Pogledajte, poslanik Musa alejhi salam je bio izložen čarobnjacima, zar Musa nije bio uspješan? Reći da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio pod utjecajem magije je apsolutno netačno. I mi nikada ne možemo prihvatiti da postoji bilo kakva istina u ovoj stvari. Protiv je vjere da vjerujemo bez razmišljanja u sve što piše u Buhariju i Muslimu. Čak ni logično razmišljanje ne dozvoljava da vjerujemo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio pod magijom. Da kažete da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio pod magijom, Bože sačuvaj, zbog koje je njegovo pamćenje bilo oslabilo, to je potpuno pogrešno. Obećani Mesija alejhi salam dalje govori: izgleda da je neka zla osoba ove riječi izokrenula. Iako imamo visoko mišljenje o hadisima, mi nikad ne možemo prihvatiti hadis koji ide protiv časnog Kur'ana i protiv časti časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. U toku vremena kad su hadisi bili skupljani, oni koji su ih sakupljali su radili vrlo naporno i pisali su ih sa velikom pažnjom, kako god unatoč tome nisu mogli da ih zaštite od grešaka. To je bio
period kad su se hadisi sakupljali, ali sad je vrijeme da razmislimo i čitamo i razgovaramo o njima. Bilo koji hadis koji ide protiv Kur'ana i protiv časti poslanika se mora da odbaci i da se razjasni kao što je to uradio Hazreti Mirza Bashir Ahmed i Muslim Maud radijallahu anhu. Obećani Mesija alejhi selam dalje piše: prikupiti riječi o časnom poslaniku je vrlo veliko djelo, kako god ljudi koji to rade ne mogu da postignu to sa potpunom ispravnosti. Dužnost svake osobe je da razmisli dobro o njima i kad ih analizira trebaju da odluče koji od njih može da bude primljen, a koji se treba da odbaci. Bože sačuvaj, vjerovati da je poslanik bio pod magijom može osobu da izvede iz vjere. Obećani Mesija alejhi selam kaže, uzvišeni Allah kaže da su nevjernici govorili: vi pratite onoga koji je prevaren, koji je pod magijom. Ljudi koji ovo kažu su nevjernici i nisu muslimani. Nevjernici i oni koji prekršavaju su ti ljudi koji govore ovakve stvari, da je časni poslanik bio pod magijom. Ljudi ne mogu vjerovati da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio pod magijom. Bože sačuvaj, kako bi stanje muslimanskog umeta bilo onda? U takvom slučaju bi sigurno nestalo. Ja sam bez riječi da ljudi koji vjeruju da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem mogao da bude slobodan od šejtana, kao što je bio slučaj svih drugih poslanika, ali onda oni vjeruju u riječi koje su protiv njegove časti. Sva hvala pripada Allahu da smo prihvatili imama ovog vremena, kroz kojeg možemo prepoznati pravi stepen i status časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Allahumme salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammedin wa barik wa sallim innaka hamidum majid. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.